Prije svega, želio bih da vam kažem nešto o svom djetinjstvu. Srebrenik je i moj grad. Prvi 7 godina života sam proveo ovdje i bile su podjele na Srebrenku i Staničare. I sjećam se svog oca, mnogi od vas njega poznaju, Muharema Zubara iz Srebrenika, koji je sa hečimskom torbom besplatno išao u Sladnu, Tilju, Duboki potok, Špionicu, Gornji Srebrenik, da liječi ljude. To je radio iz entuzijazma i ljubavi. Kao što i mi radimo, i kao što smo stvorili Demokratsku frontu da bi napravili nešto bolje našoj djeci. Ja zato s ponosom prolazim i kroz Srebrenik i Tuzlu zbog tog njegovog poštenja i časti. Zašto to govorim? Zato što se sjećam Srebrenika iz nekih drugih dana, a posljednjih 10 godina čine sve da unište ovaj grad. Ova vlast hoće da uništi žilu kucavicu Tuzlanskog kantona, jedno od najjačih privrednih zajednica Srebrenik. Ja im mogu samo poručiti jednu stvar. Srebrenik nije njihov, Srebrenik je naš, svih građana Srebrenika. Srebrenik je naš i vaš građani i mi ćemo odbiti sve napade i nećemo im dozvoliti da uzmu naš Srebrenik. Još nešto, poručio bih Zlatku Lagumđu i Bakiru Izetbegoviću s ovog mjesta da sve igre koje se igraju kod Srebrenika i sistematsko uništavanje neće uspjeti. Neće uspjeti dok je Demokratske fronte i dok je predsjednika Željke Komšića na čelu. Šta da vam kažem, vaš sam kandidat za federalni parlament. Svi ovi ljudi koji stoje ovdje nisu ništa manje vrijedni od mene. Svi smo dali doprinos i radimo da poboljšavamo stanje u državi. Ja vam mogu obećati jedno, samo jedno, da ću se među vas vratiti s obrazom i sa čašću i da neću nikada ogriznuti u ovo što su ovi ogrizli, u kriminal, lopovluk, korupciju i tako dalje. Kao što hoću da predstavljam sebe i svoju porodicu, hoću da predstavljam i vas, građane Srebrenika, Tuzle, Lukavca, kantona, države Bosne i Hercegovine. I na kraju još jednom da vam kažem, živio Srebrenik, živjela Bosna i Hercegovina!